Američki predsjednički izbori su završeni. U toku je prebrojavanje glasova. U trci su dva kandidata za Belu kuću, predsjednik Amerike Donald Trump, koga predlažu republikanci, i Joe Biden ispred demokrata. Izbori su krajnje neizvesni. Oba kandidata imaju svoja uporišta, a ima i nekih iznenađenja, poput Trumpovog osvajanja Floride ili Bidenove pobjede u Arizoni. Donald Trump je u svom obraćanju rekao da je ovo najkasnija konferencija za medije koju je ikad imao, i pozdravljanje aplauzima. Milioni i milioni ljudi su glasali danas za nas. Želim da se zahvalim svima i mojoj supruzi i porodici. Spremamo se za slavlje. Rezultati su fenomenalni. Pobedili smo u Ohaju, Teksasu, Georgiji, Severnoj Karolini, rekao je Trump.